Pratite program radio televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković, slede najvažnije vesti dana. Predsednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker pozvao je Evropsku uniju da definiše pristup kada je reč o ulasku Zapadnog Balkana u Uniju. Podsjetio je da je Evropa u velikoj meri prevazišla ekonomsku i finansijsku krizu i založio se za jačanje sigurnosti spoljnih granica Evropske unije. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović potvrdio je da će jedan od najpoznatijih svetskih trgovinskih lanaca Lidl otvoriti veliki market u zoni kod raskrsnice Nove i Stare Pazove, odnosno skretanja za Vojku i Stare Banovce, što bi bio ujedno i njihov prvi objekat u Srbiji koji će se nalaziti van naseljenih mesta. Lidl do oktobra planira otvaranje 10 prodavnica širom Srbije, a u junu je svečano uz prisustvo predsednika Srbije Aleksandra Vučića otvoren veliki distributivni centar Lidla upravo u Staroj Pazovi. Kako su iz Lidla više puta ponavljali, oni će od jednom da počnu sa radom i to u najmanje 10, možda čak i 15 objekata. Nedavna istraživanja u SAD-u pokazala su da je nemački trgovinski lanac značajno pritisnuo američke kolege da smanjuju cene svoje robe i do 55% u odnosu na one delove zemlje gde Lidl ne posluje. 100 preduzetnika dobilo je po 50.000 dinara u okviru podrške razvoju preduzetništva, u okviru koje je opština Stara Pazova izdvojila 5 miliona dinara. Sredstva se mogu utrošiti za nabavku nove ili polovne opreme i mašina, specijalizovanih alata, repromaterijala i sirovina. Ugovori sa preduzetnicima potpisani su danas u velikoj sali Bele zgrade, a iste su im uručili predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, zamenik predsednika Milan Beara i načelnica odeljenja za privredu Suzana Ilić. Ciljevi ovog vida opštinske pomoći preduzetnicima su jačanje konkurentnosti, unapređenje tehnoloških procesa proizvoda i usluga, povećanje vrednosti i obima prometa, ali i smanjenje troškova finansiranja proizvodne opreme i repromaterijala. Od početka ove godine na teritoriji opštine Stara Pazova zabeleženo je 75 prijava porodičnog nasilja. Najveći broj prijava zabeležen je u avgustu 13, dok je najmanje konflikata bilo u februaru ove godine svega 2. U Staropazovačkom centru za socijalni rad ističu da su u čak 61 slučaju učesnici nasilja odrasli i stari, a među oblicima nasilja prisutni su psihičko i fizičko. Osiguravajuća kuća DD Or saopštila je da će u petak početi isplata štete putnicima koji su oštećeni zbog bankrota dve turističke agencije, Sub Travel i Jazz Travel, piše Politika. Kako list prenosi, najkasnije sutra će biti poznato da li će oni koji su uplatili aranžmane preko ovih agencija dobiti pun ili delimično umanjen iznos novca koji su dali. Kako je navedeno na zvaničnom sajtu ovog osiguravača, primljeno je 2216 odštetnih zahteva, od toga 1986 putnika Sub Travela i 230 putnika agencije Jazz. Za nešto manje od mesec dana počinje sprovođenje ankete o strukturi poljoprivrednih gazdinstava, iskorišćenost poljoprivrednog zemljišta, starost mehanizacije, broj stoke i radne snage, samo su neki od odgovora koje bi anketa trebalo da da. Ankete će biti sprovođene u periodu od 1. oktobra do 30. novembra, a sva domaćinstva koja budu učestvovala bit će pravovremeno obaveštena. Samo anketiranje trajeće oko pola sata, a rezultati se očekuju polovinom naredne godine. Za sutra je zakazan tretman suzbijanja larvi komaraca sa zemlje na teritoriji Stare Pazove, Stari Banovaca, Velegiša i Golubinaca na staništima kanali, jezera i bare. Preparat kojim će se vršiti suzbijanje larvi komaraca nije opasan za pčele i vršit će ga preduzeće Ekosan d.o. Mlada fudbalska reprezentacija Srbije plasirala se na Evropsko prvenstvo 2019. godine, pošto je u osmom kolu kvalifikacija pobedila Rusiju kao gost sa 2:1. Sutra pretežno sunčano i toplo, vetar slab jugoistočni, najniža temperatura od 11 do 18, maksimalna dnevna od 27 do 30 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji, prijetno.